Povodom dana obeležavanja Gradska opština Kostolac dodeljuje nagrade đaka generacije i sportista generacije za najbolje učenike kostolačkih škola. Takođe, nagrađuje najangažovanije učenike za 2019-2020. Godinu. Inače, ova dodela nagrada bila je planirana da se održi uoči slave Gradske opštine Kostolac, svetog velikog mučenika Prokopija, ali je zbog epidemiološke situacije uslovljeno virusom COVID-19 dodela odložena za 13. oktobar. Milena Cerovšek, predsjednica Skupštine Gradske opštine Kostolac, koja je ujedno i predsjednica Komisije za dodelu povelja i nagrada Gradske opštine Kostolac, za dodelu nagrade đak generacije škola Gradske opštine Kostolac za 2019-2020. Godinu i sportista generacije škola Gradske opštine Kostolac, obratila se prisutnim đacima. Komisija za dodelu povelja i nagrada kojom ja predsedavam je na sednici održanoj 1.10.2020. godine, a na osnovu izveštaja od strane škola Gradske opštine Kostolac dobila predloge za đaka generacije i sportistu generacije, te je predlog odluke o dodeli nagrada đak generacije škola Gradske opštine Kostolac i sportista generacije škola Gradske opštine Kostolac dostavila veću Gradske opštine Kostolac na razmatranje i utvrđivanje. Veće Gradske opštine Kostolac je utvrdilo predlog odluke o dodeli nagrada i isti je dostavilo Skupštini na razmatranje. Nagrade đak generacije škole Gradske opštine Kostolac za 2019. i 2020. godinu su u iznosu od 70.000 dinara, a sportista generacije škole Gradske opštine Kostolac u iznosu od 35.000 dinara. Takođe moram napomenuti da smo ispred Gradske opštine Kostolac obezbedili i dva laptopa koje će dobiti najistaknutiji đaci ispred škola, međutim u poslednjem trenutku smo saznali da je osnovna škola imala dva najistaknutija đaka, tako da će danas dobiti samo jedan ispred osnovne škole, jedan ispred tehničke škole, a mi ćemo u narednim nedelju dana obezbediti još jedan laptop, eto čisto da budu svi zadovoljni. Đaka generacije za školsko 2019-2020. Godinu u osnovnoj školi Jovan Cvić je Jana Dimitrić. Nagradu joj je uručio Sergio Krstanovski, predsjednik Gradske opštine Kostolac. Takođe, najboljim sportisti generacije iz ove škole Ivanu Vukoslavoviću nagradu joj je uručio Krstanovski. Đaku generacije iz tehničke škole sa domom učenika Nikola Tesla Kostolac, Matija Janković, nagradu joj je uručila Milena Cerošek, predsjednica Skupštine Gradske opštine Kostolac. Takođe, sportiste generacije ove škole Nenadu Đokiću Cerušek je uručila nagradu. Najangažovaniji učenik osnovne škole Jovan Cvijić je učenik Marko Milenković. Iz tehničke škole sa domom učenika Nikola Tesla najangažovanija učenica je Tamara Gajić. Nagrade su im dodelili Milena Cerušek i Sergio Krstanovski. Svojim trudom, radom, zalaganjem i znanjem oni su ideja vodilja i znak kuda treba ići, ne samo za njihove vršnjake, nego i za generacije koje dolaze.